Prema rečima generalnog direktora Vladimira Ilića, cilj ove posete je bio definisanje novih planova za period od 2018. do 2020. godine i novog načina poslovanja. Definisano je uvođenje i razvoj u programima fabrike obuće 12 do 16 novih modela, Solognac, lovačke gumene obuće i povećanje proizvodnje za više od 50%. Decathlon ima strategiju ekspanzije na svetskom tržištu i u narednom trogodišnjem periodu planira da otvori nove prodajne objekte na tržištu SAD-a, Kanade, Australije, Meksika i u više od 15 zemalja Afrike. Povećanjem prodaje i širenjem tržišta na ovaj način, Tigru bi za naredni trogodišnji period bilo omogućeno da proizvodni kapaciteti u kontinuitetu budu upošljeniji, povećanje prihoda od izvoza za više od 30% i edukaciju zaposlenih na novim projektima. Vanredna skupština akcionara kompanije Tigra AD zakazana je za sutra u sedištu kompanije. Početak je u 12 sati u velikoj sali upravne zgrade, saopštavaju iz Tigra.